Uzvišeni Allah kaže u suri Al-Hajj. Elem tera enna Allahe jesđudu lehu men fis semavat. Zar ne vidiš, kaže, da Allahu čini seđdu. Men fis semavati. Wa men fil ard. Wa šemsu, wa l-kameru, wa l-nuđumu, wa l-đibalu, wa l-šeđaru, wa l-devabu, wa kesirun min nas, wa kesirun haqqa alaihi l-azab, wa me juhini Allahu fema lehu min mukrim. Kaže, zar ne vidiš da Allahu seđdu čini sve što je na nebesima i na zemlji, i sunce, i mjesec, i zvijezde, i brda, i drveće, i životinje, i mnogi ljudi. A nad mnogima se kazna obistinila. A, ovdje kaže, el azab. Došla je, azab je došao sa šta određenim članom. Tačno se zna koji je azab, a to je džahennemski azab. Čak neki učenjaci to tefsire, kaže, kad dođe tako el azab, na takav način s određenim članom, kaže, to je vječna vatra. Jazan billahi ta'ala. Sve Allahu seždu čini, osim nekih ljudi i džina, a sve drugo mu je pokorno. Samo oni koji su obavezani šerijatskim dokazima, oni su, jel tako, kitabom i sunnetom ljudi i džini, oni su obavezani, oni to ne čini. Ili mnogi od njih, ne svi naravno. Mnogi od njih to ne čini. Što ćemo sa tim dokazima? Što ćemo sa riječima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Ali je problem, je li tako, kada se vjera prihvati tačno namaz u redu, fakat namaz, fino, lijepo, super. Ali, brate, čisto srce je najbolje. I on kad ima čisto srce, niti klanja, niti posti, niti zekija daje, niti razmišlja o hađu da ne govorimo, to je dovoljno što ima čisto srce. Namaz je osnovno mjerilo. I kada čovjek ostavi namaz, posle namaza nema od svoje vjere, osim kao svijeća koliko dogara i pitanje je da li ima opće i toliko.